Šta se događa u državnom tužilaštvu, niko sa sigurnošću ne može utvrditi. Smjene, istrage protiv tužilaca, navodni nestanak novca koji je trebao biti dokazni materijal, samo su neki od događaja koji su proizveli stanje koje se mnogi nazvali potpunim haosom, dok tužilaštvo tvrdi da se bore protiv korupcije i drugih stvari unutar svoje kuće, advokati tvrde da su za sve krivi politika i loši međuljudski odnosi u ovoj instituciji. Jedan od njih je i ugledni sarajevski advokat Fahrija Karkin. Goran Salihović, glavni tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine, smijenjen je prošle godine te je protiv njega pokrenut disciplinski postupak zbog sumnje u zloupotrebu položaja i ovlasti. Početkom ove godine otvorena je krivična istraga protiv tužioca Olega Čavke, a prema pisanju medija Čavka je osumnjičen da je zloupotrebio položaj u okviru predmeta Joker, kada je nagodbama osigurao nižu zatvorsku kaznu za Zorana Popovića. Ubrzo je u tužilaštvo BiH donesena naredba o pokretanju istrage protiv Bože Mihajlovića zbog krivičnog dijela nesavjesnog rada u službi. A već jučer je u tužilaštvu Bosne i Hercegovine formiran predmet na temelju podnesaka tužioca Bože Mihajlovića, koji se odnosi na tužiteljicu Dijanu Kajmaković. Protiv Kajmaković u ovom trenutku nije pokrenuta istraga, naveli su iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Dugogodišnji advokat Fahrija Karkin tvrdi kako je neprijatno iznenađen i šokiran onim što se događa u ovoj pravosudnoj instituciji. 47 godina je u pravosuđu i kaže kako ovako stanje nikada nije bilo. Situacija je takva, ja gore isključivo radim. Vidim da su to ovaj klanovi, da su jedni protiv drugih, da zaziru jedni od drugih. Dakle, nema onoga normale u poslu. Druga situacija koja ne valja, to su sada zakonska rješenja. Recimo, sjedi tužilac sa tužiocem u istoj kancelariji ili kancelarije do kancelarije. Otvori se istraga i ovaj kolega njegov vodi istragu protiv njega. Gdje je to pošteno? Ne može biti pošteno. Kaže kako je sada u prilici da brani tužioce, sudije i advokate, te kako imao priliku da sazna stvari koje se baš i ne znaju. Što se tiče tužilaštva, tvrdi kako je većina prijava između sebe, jedan prijavljuje drugog. Vrlo su ružni odnosi u državnom tužilaštvu i prema Karkinovom mišljenju potrebna je radikalna reforma koja podrazumijeva promjenu ljudi. Treba i pravosuđe da se reformiše. Vidite situacije da gore u visokom tužilačkom i sudačkom vijeću koji vrši odabir sudija, tužioca i tako dalje. Po mom mišljenju nije njima bitan kvalitet. Bitno je da ispune ne druge opće uslove koji su potrebni. Da je diplomiran i pravnik, da je to radno iskustvo, nije baš najbitnije, ali ono zadnje, nacionalna pripadnost je jako bitna. Kod nas se mnogo priča o tome, ali se ne vidi da politika diktira izbor jednog drugog tužioca, tvrdi Karkin. Međutim, dodaje da iako to običan čovjek možda ne razaznaje, advokati itekako vide i to na odlukama i optužnicama koje tužioci podižu, odnosno ne podižu. Zato je logično postaviti pitanje kako da građani vjeruju tužiocima kada oni jedan drugom ne vjeruju.